Izvinjavam se poštovani gledatelji što niste sinoć gledali nastavak Lige prvaka, to sam zaboravio. Evo sad ćemo odigrati naknadno meč između Manchester Citya i Pariza i Kelna i Juventusa. Ja ću biti normalno Paris Saint-Germain. Pošto se Englezi igraći na neutralnom Stamford Bridge, gdje igrati Manchester City i Paris Saint-Germain, velikani i, kak se kažu, bogati Pariz. Neymar i Mbappé mjesto Veratija. Prvi je Kun Aguero protiv Areola. 1 vodi City. Cavani, koji si ne zabio gol protiv Celtica i sad zabija. David Silva za City. Evo ga, vrlo bogati Neymar. Siguran Neymar. Novito. Pogađa i Novito 3-2. 3-2. Evo još ukaš Mura, Brazilac. Promašio Mura. 3-2. Sterling. Sad je u Liverpoolu Ibrahima Sterling. 4-2. Mbappé, pogađa i Mbappé. Gundogan, ako zabije City u četvrtfinalu, Pariz ispada. Tako je, Pariz ispada. Pariza nema ozbiljni final. Pariz će morati nastavak svoj put traž kroz Evropsku ligu. To je bilo za prvu utakmicu, vidimo se